znajte da će sljedeći pokolj četnika biti gori od svih prethodnih. Zato se spremajte 100%. 100%. Ovo su riječi Midhada Ćemana, profesora poznatog po radikalnim stavovima. Izrekao ih je na jednom od njegovih javnih predavanja Historija Bošnjaka. Ćeman u svom predavanju govori o zločinima i genocidima četnika nad muslimanima tokom Drugog svjetskog rata. Dok je citirao dio iz knjige koji govori o stradanju izvjesnog Hodže Mašovića, Ćeman je napravio digresiju i najavio nastavak zločina četnika nad Bošnjacima. Zato su u ovoj državi živi s nijetom. Samo s nijetom. Ko nije u stanju da živi s nijetom, da je ovdje u ribatu i da čeka da brani ovaj vatan i da brani ovaj narod, nek ide za Njemačku što prije. Nek ide za Njemačku što prije. Da barem znamo na kog možemo da računamo. Znači ovo Allaha mi mislim. Ovo tako mi uzvišnog Allaha mislim. Konkretno predavanje održano je u organizaciji omladinskog udruženja Tempo iz Vogošće, čiji se logo nalazi iza Ćemana. Snimak je na YouTube-u objavljen prije mjesec dana. Traje 55,5 minuta, najsporniji dio je na 35. minutu snimka. Ja ovdje nijetim da sam u ribatu, da sam uvijek u pričeku kad ću morat s četnicima i sa ustašama da se ganjem, a bojim se da će biti i nekih drugih elemenata protiv kojih ćemo morati da se ganjemo. Ko nije, s tim nije tom ovdje, kom se ne ratuje, pitanje hoće li biti rata, uopšte nije pitanje. To uopšte nije ispravno pitanje. Pitanje je samo kad će biti rata. Znači ja vam to garantujem i Allahom se kunem. I Allahom se kunem. Ko nije zato spreman, a neće ga rat sačuvati ni u Njemačkoj. Samo da znate, samo je pitanje pod kojim ćete obilježjima i za koje interese ćete da se borite. Ćeman u nastavku snimka nastavlja u istom maniru šaljući otvorene prijetnje. Ćemanovih predavanja na temu islama i Bošnjaka, čiju je biografiju teško naći na internetu, postoji na desetine.